Prošle godine vodila se velika bitka o učešću srpskih vojnika na proslavi 9. januara u kojoj je Republika Srpska pobijedila, istakao je Ivanić i otkrio da je ove godine na njega vršen pritisak da odustane od postrojavanja vojske u Banja Luci. Pozivam predsjednika Republike da svoju odluku za ovu godinu promijeni. Ove godine je na mene već vršen pritisak da odustanem od postrojavanja vojske. Od mene je traženo da se to ne desi i to traženo od predstavnika međunarodnih institucija i pojedinih ljudi iz Sarajeva. Sve sam odbio i očekivao da će opet vojnici iz trećeg, ponovit ću još jednom, Republika Srpska puka biti prisutni na obilježavanju 9. januara i mislim da ovakvom odlukom koju je trenutno donio predsjednik Republike u stvari izlazi u susret svima ovima koji se ovo traže. Bošnjačkoj politici i jednom dijelu međunarodnih koji to nisu htjeli. Treba izdržati ovu bitku i ne treba od pobjede praviti poraz. Za lidera SDS-a Dodikova izjava da srpski vojnici u oružanim snagama BiH nisu poželjni na proslavi Dana Srpske je skandal. U danima ovih praznika mislim da je predsjednik Republike Srpske trebao pozvati i srpske generale. Nisu to, kao što on kaže, ljudi koji ne pripadaju u Republici Srpskoj. Naprotiv, to su ljudi koji itekako pripadaju u Republici Srpskoj, oni brane interese Republike Srpske u oružanim snagama Bosne i Hercegovine. Mislim da bi predsjednik Republike trebao ipak da im se izvine, da ih pozove na razgovor, da ih primi, da ih sasluša i sa njima da porazgovara o problema, jer problema uvijek je bilo i bit će. Ivanić jasan. Put ka Evropskoj uniji je u rukama političara u Bosni i Hercegovini. Treba napraviti pozitivniju političku atmosferu. Bojim se ovo sve što se događa povodom izbornog zakona. Vidjeli ste, dolasti i nedolasti jednima drugima na svečanost obilježavanja stvara jednu vrlo negativnu sliku. I ako ne bude stabilne vlasti, bojim se da neće biti ništa ni od pozitivnog odgovora. Ali to nije do Evrope, to je prije svega do nas i do ključnih političkih ličnosti. 2017. godina je na izmaku, a lider Srpske demokratske stranke je ocjenjuje kao veoma tešku za građane Republike Srpske. Novogodišnja čestitka su i akcize, kaže Govedarica i navodi da ni 2018. neće biti laka. Budžet predviđa istorijski maksimum otplate kredita, od kojih praktično Republika Srpska ne može da živi, i u tom sveukupnom ambijentu bojim se da imamo jedan novi efekat. Počinjemo, odnosno ne mi svi, već aktuelna vlast, počinje da rasprodaje Republiku Srpsku. Govedarica je poručio da na sutrašnji prijem kod predsjednika Srpske Milorada Dodika ide potpredsjednica Narodne skupštine Republike Srpske Sonja Karadžić-Jovičević, koja je iz kluba Srpske demokratske stranke.